Allahu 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 Allah Allahu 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 إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وفضله من بعده. Ovo je naše 11. predavanje i došli smo do početka sure Al-Bekare. Završili smo blagoslovenu suru Al-Fatiha. I danas ćemo, inša Allah, govoriti nešto o suri Al-Bekare. Ne znam da li ćemo početi sa samom surom, ali jedan uvod vezan za ovu suru je neminovan. Govorit ćemo nešto o njegovoj objavi kratko i o vrijednostima ove sure i to će biti naš metod u svim surama. Kad god dođemo do početka određene sure, ako je nešto spomenuto po pitanju objave te sure ili po pitanju ili povoda objave ili po pitanju njene odlike ili odlika, to ćemo spomenuti, pa nakon toga onda nastavljamo, znači, sa samom surom. I manje ćemo se zadržavati na ajetima koji, znači, ne sadrže u sebi propise, zato što tematika knjige je takve prirode. Govorit ćemo, znači, ono što je došlo vjerodostojno od tim surama, jer danas je moda izmišljati hadise o vrijednostima sura. To je bilo davno nekada praksa, pa su to danas ljudi, znači, samo prihvatili i to prenose, znači, sa pokoljenja na pokoljenje, a nije dozvoljeno posezati za neispravnim informacijama po pitanju dunjalučkih stvari. Pa kako onda po pitanju čovjekove vjere? I zato knjige, mnoge koje su napisane o vrijednostima sura i tako dalje, veliki broj tih knjiga, znači, je dobar samo da se, znači, potpali jutarnja vatra, a nikako da se koriste, iako tu ima vjerodostojni hadisa, međutim, vjerodostojni hadisi u moru, u rijekama, slabi hadisa. A ko je taj ko može razlikovati između ispravnog i neispravnog? Pa je jako bitno čovjeku, znači, da uzima ono što je potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I čovjek ne može se načuditi. Putuješ, hodaš, ležiš u krevetu. Kad god razmišljaš što ljudi posežu za nečim što je daif i što nije ispravno, a kada mu nudiš sahi, kao da mu zdrav zub iz vilice vadiš. Među nama, između nas, Buharija i Muslim, najljepši hadis, kad neko kaže Buharija i Muslim, u tebe srce voli. Najljepši hadis koji su Buharija i Muslim. I onda nakon toga ljudi dođu i kažu, ej, došao nam je Lejla i Berat. I onda pitanjima zasipaju ljudi šta to veće raditi. Može li ovako uslika iz ove slike, kopira iz ove knjige, pa pošalji na Viber, na ne znam, na WhatsApp, na lijevo, desno, je li ovo vjerodostojno, je li ovo potvrđeno? A kad mu skeniraš hadis iz Buharije, innama al-a'malu binnijat, ništa, prođe preko njega kao preo. A onda tamo vadi, znači, nekakve hadise, traži nešto, čime bi pokušao, znači, je li, opravdati ono što čini, a nikakvog utemeljenja nije.
Lejla i Berat nikakvog utemeljenja nema kao ta noć u smislu posebne odlike. To je noć koja je polovina mjeseca Šabana. Polovina mjeseca Šabana nikakve posebne odlike nema. Svi hadis koji se navode o klanjanju 100 rekjata, ovako, onako, ništa potvrđeno nije od poslanika. Ima tačno veliki broj uleme kazao ta noć je lijepa, tu noć treba povesti, tu ibadetu. Ima učenjaka koji su to kazali. Rahimehumullah. Međutim, mi kada želimo ljude podstaći u određenom vremenu na određeni ibadet, moramo imati za to, moramo imati šerijatski dokaz. Moramo posjedovati dokaz. U toj noći vrijedi to i to. Ta noć je kao i bilo koja druga noć. Mogu na cijelu tu noć klanjati? Možeš. Cijelu noć provedu namazu. Ako si svaku drugu noć provodio namazu. Ako si prije toga svako večer bio 3 sata u namazu, budi to večer nije problem. Iako je li postoji razilaženje među ulemom po pitanju klanjanja cijele noći. Da li je poslanik, ali neki učenjaci kažu da nije potvrđio nikada da je poslanik, ali cijelu noć provodio namazu. Nije bitno. Koliko si klanjao mimo toga, toliko klanjaj i te večeri. Ništa dodavati novo. Pa kaže, neko je rekao da ima, dobro, to neko mora nam doći sa nečim. A to nešto je, kale Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam. Ne može znači drugačije. Pa izmisli jednu noć, pa daj drugu večer, pa se pripremi za ovu noć, pripremi se za onu noć. Pripremi se, živio, evo Ramazan dolazi. Pripremi se, da se pripremaš cijelu godinu za Ramazan, kako ćeš ga provesti, za sebi plan, praviš i tabelu i da ne dangubiš u tim danima, a našto u zadnjoj trećini. Imao bi posla cijelu godinu dana. Međutim, ljudi se istroše u nečemu što nije potvrđeno od poslanika sa osrame i nije poželjno i nakon toga kada mu dođe vrijeme čega? Kada mu dođe vrijeme, mi znamo da na hađu kada su ljudi, jel tako, spajaš namaze na Arefatu i podnije i kidu, jel tako, i na Muzdalifi spajaš akšam i jaciju. Iako nikakve patutusi, a na akšam i jaciju ljudi dolaze. Zbog čega spajam na podne i kindiju kad sam tu na mjesto Refatu u Boraviću i podnevsko i kindijsko vrijeme? Da bi imao snage za ono što dolazi i što je bitno, a to je dova. Tako isto da bi sutradan spojiš na Muzdalifi jer sutradan je Bajram i najviše obrida i najteži dan za hađije Bajram. Da uzmeš snagu kad ti bude potrebno. Uštediš kad ti treba. Ovamo čovjek se i ispuca se, znači sam u tim nekakvim sezonama koje nikakve osnove nemaju i kad mu dođu u sezone 10 dana zbog hidžeta, kada mu dođe Bajram, kada mu dođe Ramazan ili nešto slično tome, onda nakon toga nema ga, nema snage, nema volje. Pa te šejtan želi odvesti da radiš nešto što nije propisano da bi ostavio ono što je bolje na uštrb onoga što je propisano. Jedini hadis po pitanju odlike ove noći, ove večeri, nije večera su ne bila prošla večera, ali hoćemo kazati, jedina odlika je hadis koji bi mogao proći. Jeste, koji znao od sedmerice ashaba poslanika, salosaname, od skupine njih, a možda i više od sedmerice, da su kazali da je poslanik, salosaname, rekao da Allah pogleda u svoje robove te večeri i oprosti svakom čovjeku, osim mušriku i dvojici ljudi koji su posvađani. Dvojci koji su posvađani, oni će biti sa mušricima u taboru istom po pitanju oprosta. Nisu po pitanju, naravno, vjerovanja, nisu, to je jasno, ali neće im biti oprošteni. Taj bi hadis mogao proći zbog mnoštva puteva kojim se navodi. A u protivnom da bilo kakvi drugi hadisi kojima se obavezuju ljudi na nekakav ibadet. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, imamo šta je činio, što je činio, ispred nas su hadijske zbirke. Zbog čega uvoditi nešto i davati nečemu dimenziju koju ne zaslužuje? Šaban cijeli postiži bio. Poslanik je samo postio u Šabanu najviše. Neću dana postiti u Šaban, ali kad dođe Lejla i Berat, ja prije toga 15 dana se pripremam, razmišljam, i plakatu ću negdje zalijepiti da ljudi vide i tako dalje. Zalijepi tu plakatu i napiši kako je poslanik samo najviše postio u mjesecu Šaban. Spajao ga sa Ramazanom, kako je došlo u hadisu kod Buhari i kod Muslima. A u nekim hadisima samehu illa kalila, postio je osim malo dana. Takva plakata da se stavi, to je umjetnost, to je želja. Ali da stavi neko tamo, da poziva u nešto što nikakve osnove nema, ljudi su tome skloni. Pa je čovjek dužan da se veže za ono što je potvrđeno od poslanika, jer vjera se ne može uzimati osim kada se kaže sahih ili hasen, drugačije nikako.
ne može se vjera uzimati iz nečega znači što nije potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Al-Bekare. Suratul Bekare, to je medinska sura. Medinska sura objavljena je znači poslije hidžre u dužem vremenskom periodu. Objavljivanje sure Al-Bekare u tim intervalima trajalo je 10 godina. Znači, to je sura koja je prožela poslanstvo, znači, ovaj, jednim velikim dijelom. Objavljivana je, znači, u roku od 10 godina, od vremena dolaska poslanika, sa osvrame u Medinu, pa znači, do oprosnog hađa, do te samu smrti, do te samu glavu, alihi u alihi, i kaže se da je ovo prva sura koja je objavljena u Medini, odnosno početa je njena objava u Medini. Početa je znači njena objava, ali je dugo trajala, znači nije završena, je li tako? Jer otteku jeumen turđaune fihi ila Allah, thumme tuofa kullu nefsin ma kesebet vohum la yuzlamun. Taj ajet je objavljen zadnji. On je objavljen, znači, zadnji ajet koji je objavljen u Kur'anu, pa nije znači cijela objavljena, nego je znači u tim jel, intervalima i kao ajeti koji govore o kamati, ovaj, oni su objavljeni isto tako prilično kasno. Oni su objavljeni prilično kasno. Pa je objavljivanje ove sure znači trajalo dugo, iako poredak ajeta u suri, poredak ajeta u suri, on je teukifi. Kada kažemo da nešto teukifi, znači da je to od Allaha, tako naređeno od zakonodavca da bude tako i ne može se mijenjati. Poredak sura je teukifi u Kur'anu. Postoje tu razilaženje izvjesna, međutim, ispravno je da je to teukifi. Iako je poredak sura blaži od samog poredka, strožije je pitanje poredka čega? Ajta unutar sura. Jer je sura nakon zvoga završena cijelina, međutim, sure su, kada se pogledajte završetak jedne sure i početak druge sure i kada se to analizira, gdje ćete da tu postoji, znači, nekakva veza, da su to kao halke, 114 halke koje su nanizane jedna na drugu, znači, božanskom jeli, ovaj, objavom jeli, tako su znači poredane i imaju znači međusobnu vezu. Pa je ponekad znači ta veza jasna, a wa idbara nujum završava koja sura? Tur. Tur, a počinje wa najmi idha hawa. Pa se spominje najm na kraju i na početku ove, znači veza je očigledna tu. A neka ta veza treba da bude šta? Da je zaključiš, da je shvatiš, da je izvučeš iz konteksta, znači i da je ovaj, da je razumiješ, jest. Pa je poredak, znači, ajeta tu ne upita, da neko ne bi kazao, pa dobro, to nešto mi duga, taj mi period tu, kako je to redan? Tačno, kaže poslanik, objavi, taj ajet stavite ispred tog i tog ajeta, a iza tog i tog ajeta. Tačno se, znači, zna gdje su ajeti dolazili, kako, i tu nema, znači, nikakve dileme oko toga. I ashabi su, znači, veliku brigu posvetili ovoj suru, njenom učenju, pa je Omer učio ovu suru 12 godina. Učio je 12 godina, shvatao je, razumijevao je, isčitavao je 12 godina. I kada je završio sa tim svojim ovaj, naučnim, tim toj naučnim studijom, zaklao je devu. Tako je zabilježio Imam Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti. Da je Omer, kada je završio sa surom, šta? Al-Bekare zaklao je devu iz bereketa, da tako zahvala uzvišenom Allahu da nahrani muslimane. Ovaj. Pa i mi kada završimo devu, ako Bog da može, će neko biti među vama, je li tako? Kad završimo prosite Al-Bekara, bit će među vama neko ko će šta? Zakleti? Bar, je li, jagnu. Dobro. Njegov sin, Ibn Omer je učio, Abdullah je učio ovu suru 8 godina. 8 godina. Pa te kaže, uči 12, kaže, je živio što je 12 godina, uči suru jednu 12 godina. Pogledajte šta ona sadrži, da Omer je imao, znači, 12 godina posla s tom surom, u smislu shvatanja, razumijevanja. Ako je Omer imao 12 godina, mi imamo 1200, najmanje. Radi Allahu Teala, an Omer. Ova sura, njena je odlika velika i ona se dotiče različite tematike.
od tematika koji se dotiče jeste prvo da potvrđuje da je Kur'an od Allaha. Znači da je ovo objava od uzvišenog stvoritelja za ođe, što je od jeli, jako bitnih tematika, od najbitnijih. Drugo je da spominje različite vrste ljudi. Da spominje različite vrste ljudi kojima je ponuđen emanet. A to je spominje mu'mine i spominje munafike i spominje kafire. Mu'mine koji su prihvatili emanet po svojoj spoljašnjosti i unutrašnjosti. Munafici koji su prihvatili emanet po svojoj spoljašnjosti, a nisu po unutrašnjosti i nevjernici koji ga nisu nikako prihvatili. Ni po spoljašnjosti, ni po unutrašnjosti. Inna aradna lemanete ala samavati wal ardi wal džibal, fa bejne en jahmilneha wa ešpakne minha wa hameleha linsanu innehu kana zlanu manđa. Potom kaže uzvišen Allah ponudio emanet i nebesima i brdima i zemlji, pa su odbile, da, ali to čovjek ponio. I onda kaže uzvišen Allah, li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat wa yatub Allahu ala al-mu'minina wal-mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Pa je ovdje spomenuo sa te skupine. Da Allah oprosti vjernicima i vjernicama koji su ponijeli emanet kako? U svojim srcima i u svojoj spoljašnosti. I jezicima i srcima. A da kazni munafike koji su ponijeli šta? Koji su ponijeli samo znači po svojoj spoljašnosti. I mušrike koji ga nisu ponijeli ni ovako ni onako. Tako? Pa je spomenuo ovdje znači sve tri ove skupine. Pa je to drugi mihvar ili ovaj drugi stup oko koga kruži ova sura, o kome govori. Druga njena tematika. Treća tematika ove sure jeste spominjanje Ehlul Kitaba. Ehlul Kitab, posebno Jevreja. Oni su posebno bili, znači, tretirani ovom plemenitom, ovom lijepom, jeli, surom. Četvrto jesu propisi. Fikrski propisi koji se tiču ljudi pojedinaca i koji se tiču, to je jedna vrsta propisa koji se tiču ljudi pojedinaca, a druga koja se tiče islamske države. Koja se tiče islamske države. I peto o čemu govori ova sura jeste vraćanje Allahu, poniznost pred njim i njemu dova iskrena. Naročito na kraju ove sure. Naročito na kraju znači ove sure, što je dova, jedna plemenita, lijepa, jeli? Dova. Kazali smo da ova sura šta? Medinska. Medinska sura je svaka sura koja je objavljena poslije hidžre. Taman bila objavljena van Medine ili bila čak objavljena u Mekke, ona je medinska sura. Kao ajet vateku jomen turže ona fihi lomba. Ovaj ajet je objavljen znači u Mekke, nije objavljen znači kako neki kažu ovaj. Ili ajet u kojoj uzvišeni Allah kaže li omen bentu lekom dineku. Objavljena u oprosnom hađu. Ali se tretira čime? Medinski majet. Medinski majet. Tretira se medinski ajet. Alhamdulillah. Većina ajeta koji su objavljeni u Mekki, u njima uzvišeni Allah kaže ja e juhennas, o ljudi. Zato što mekanski ajeti pozivaju u teuhidu la ilaha in Allah, pa se uzvišeni Allah kome obraća? Ljudima. Ljudima se obraća. Za razliku od medinskih ajeta gdje se kaže ja ejuhalladine amen. Obraća se uzvišeni Allah vjernicima zato što je, kako kaže Ibn Mesaud, kad budu uzvišeni Allah kaže u Kur'anu ja ejuhalladine amenu, kaže pripremi svoje uho. Ili je naredba kojom ti se nešto naređuje ili zabranja kojom ti se nešto zabranjuje. Pa uzvišeni Allah se obraćao u Medini kome? Vjernicima. Ali pogledajte ovo. Ja ejuhalladine amen. O mu'min, o vjernici. Pogledajte kako je uzvišeni Allah, ne znam da li će ispravno izraziti, kako pripremi, možda nije izraz najadekvatniji, kako pripremi taj teren kada ti se obraća. Kako ti prilazi tvoj gospodar, mogu ti reći tako, tako i tako i džehennem ako nećeš. A mogu ti reći tako, tako, tako i uradi opet ćeš u džehennem. I to ti je mogu reći da barak je od tamo. Ali ti kaže, ja, ejuhalladine, i prozove te najljepšim imenom, a to je mu'min, da si vjernik.
uzvišeni Allah tako se obraća ljudi. Kako bi se onda ljudi trebali obraćati? Jednim. Ja, ejuha alladine amenu, je znači hitab ili govor ili poziv koji je bio u Medini, a tiče se koga? Tiče se mu'mina. Tiče se, znači, vjernika. Zato što se tu radi uglavnom, jeli, o propisima. Za razliku od mekanskih ajeta koji su uglavnom tiču se akide, znači, da se ima ljudi učvrstveni srcima, pozivanje Allah, ilaha illallah, spominjanje sudnjeg dana. I onda na tako čvrst temelj akide se onda gradi šta? Zgrada propisa. Jer su propisi puno, znači, šira oblast od same akide. I puno manje razilaženja po pitanju akide. Gdje u temeljima nema razilaženja, gore ne smeta. Ali gdje su dole problemi, gore pravi šta hoćeš. Sve je bela. Sura Bekara je duga sura, najduža sura u Kur'anu. Kur'an se dijeli, Kur'an ima svoj podijel. Pored toga što ga dijelimo u džuzeve, koji imamo 30 džuzeva, to je jedna vrsta podijela. Imamo podijelu Kur'ana na nekoliko cjelina kada je u pitanju dužina sura. Pošto je sura Bekara je duga, trebamo tome nešto skratko kazati. Imamo sure koje se zovu At-Tiwal, duge sure. Duge sure koje se zovu At-Tiwal. I to su od sure Al-Bekare pa nadalje. Tu su sure Al-Bekare, Ali Imran, En-Nisa, El-Maide, El-An'am, El-E'raf, to je 6. I to je dotle u redu. E sad oko 7. je problem. Jedan dio učenjaka kaže 7. sura, sedma, ta druga sura je sura El-Enfal i sura Etaube. Pa su dvije uračunali kao šta? Jednu. Može li to tako? No. Pa molim? Pa kao jedna cjelina. Ne može, zato smo mi tu da popravimo lemu, jel tako? Ja snimam, šta je šta? Tematika je, nego nema između njih, nema bismile. Pa ulaze kao da su jedna sura. Nisu, znači, odvojene bismilo. Jel u redu? A drugi dio učenjaka kažu, i mnoga ulema je to odabrala, kažu, nije nego Junus. Junus je ta sura koja se uklapa u tematiku prethodnih sura, pa je ona na tom mjestu. Uglavnom, tu je razilaženje među... Ovo su dva najpoznatija mišljenja kod islamskih učenjaka i ona su jaka, oba dva, znači, po pitanju, jeli, ovih sura koja je od njih, jeli, koja pripada, jeli, ovdje. Dalje imamo, to je bilo At-Tiwal. Drugo imamo El-Mi'un. El-Mi'un. To je od riječi mi'e, što znači stotinu. Pa te riječi, ta riječ obuhvata sure koje imaju stotinu pa na više ajeta. Imaju stotinu ili više od toga. Imaju stotinu ajeta ili više od toga. Imamo treću vrstu, a to su El-Methani. A to su one koje slijede nakon tih, a to su one koje imaju manje od stotinu ajeta. I imamo El-Mufassal, to je od sure Kaf do kraja Kur'ana. A neki učenjaci kažu El-Huđurat do kraja Kur'ana. Znači, sad je pitanje da li sura El-Huđurat, je li ovaj, je li sura El-Huđurat ili sura šta? Kaf. I ovi El-Mufassal se dijeli u tri vrste. Imamo dugi Mufassal, imamo srednji Mufassal i imamo kratki Mufassal. Dugi Mufassal je od sure Qaf do Amme Yetesa'elun. A kratki Mufassal je od Amme Yetesa'elun do Wadduha. Evo, prosto, to je srednji. Od Amme Yetesa'elun do Wadduha je srednji. I imamo kratki od Duha do Ennas. To je znači podjela, jeli u ovome pogledu. Pa je Mufassal, znači nešto što je razdvojeno, rasparčano. Može značiti i podrobno pojašnjeno. Ali ovdje se misli rasparčano zato što je
između njih često bismile. Jako često je ilazimo na što? Bismillahirrahmanirrahim. Pa bismillahirrahmanirrahim. Ti između, je li tako, Bekare i Ali Imran, imaš da učiš dva i po džuza da dođeš do bismile. Pa tako. Pa je zbog toga nazvano Mufassal. Znači, neki učenjaci kažu da je nazvano Mufassal zato što su tu ajeti koji su došli, oni se ne dokide i to su uglavnom ajeti najviše koji ističu akide. Ima nešto propisa, ali nema puno dokidanja u tim ajetima. Kažu pa je zbog toga nazvano jeli, tim imenom. Došlo je u jednom hadisu od poslanika, sa osvijem koga šejh Albani spominje u drugom ili u trećem tomu svoji vjerodostojni silsila, mislim da je u drugom, Allahu a'lam, da kaže u fudiltu bil mufassal i kaže odlikovan sam mufassalima. A to su ove sure od Kaf do kraja Ennas. Odlikovan sam tim surama. To je posebna odlika njemu poslaniku, sa osvijem, je tako. Jer Kur'an obuhvata razno razne tematike. Tevrat uglavnom sadrži halal i haram. A Injil uglavnom sadrži al-mawa'iz, poruke, priče. I zato kršćani svi moraju u isto vrijeme biti jevreji. On ne može halal i haram uzeti nego iste vrata. U Kur'anu je sve to zaokruženo, ništa ne treba, on nije odakle, ni zmiješ gdje izaći. Tu si gdje jesi, a to je Kitabullah. Uzimaš iz Kur'ana i akidu, i priče, i i poruke, i pouke, i sve, znači, propise, fikske, sve uzimaš, znači, iz Kur'ana. Dobro. Neki učenjaci kažu za suru Al-Bekara da je fustat Al-Kur'an. Da je fustat Al-Kur'an. Da je to skrovište Kur'ana. Da je to skrovište Kur'ana zbog velikih pouka i poruka i njene vrijednosti i propisa koje u sebi sadrži. Kaže Ibn al-Arabi al-Maliki. Ibn al-Arabi, skoro me neko pitao, kaže, pa dobro, zar Ibn al-Arabi nije bio sufija poznati, Da, Ibn al-Arabi, Muhyiddin, taj čovjek je, njegov islam je kanje upitan. Jer su velikani ummeta njega nazvali da je heretik. Da je on zindik. Da otpadi kod islama. Mi kad kažemo Ibn al-Arabi, mislimo na Ebu Bekra al-Malikija. On je umro 543. hidžrijske godine. On je imao svoj poznati tefsir koji zove Ahkam al-Kur'an. I on je šejh imama Kurtubija. Ima svoj tefsir, ima svoj dijelo koji zove Al-Qabes. A to je komentar na Malikovu Muvettu. Ovo ima ummeta, ima svoje djelo koje zove Aridatul Ahwazi, a to je komentar na Sunan imama Tirmizije koji je štampan u 7 tomova. Pa nije to Ibn al-Arabi, sufi. Jel? Znači, ne koristimo njega kao dokaznit, niti se on smije koristi i zašto njegovo ime, znači ne smije spominjati ni zašto, osim da se samo upozori na njega. A Ibn al-Arabi, el-Maliki, kaže, čuo sam, kaže, neke moje šejhove. Čuo sam neke moje šejhove, kaže da su govorili da u suri Al-Bekare ima 1000 naredbi i da ima 1000 zabrana i da ima 1000 propisa i da ima 1000 vijesti. Naravno, ovo mi kad gledamo ovako, kazat ćemo, ovaj je baš upo, ovaj kranje sporno, ova izjava. Možda ima u njoj malo, da je došlo, da je pretjeran ovaj broj, ali nema sumnje da Allahove riječi su takve i nikad se ne mogu iscrpiti. I da jedan shvati što ne može drugi, drugi shvati što ne može treći. I Allahove riječi, znači nikada ne mogu, pouke i poruke za Allahove riječi nikada ne mogu, znači pa neko zaključi i shvati nešto što nekome nije nikad ni na umu ne bi palo da živi životom Nuha, ali islam nikad tako nešto shvatio, razumio, ne bi Allahove knjige. A može se razumjeti. Tako da mi nećemo ulaziti ono što su učenjaci govorili i ovo što je kazao Ibn al-Arabi al-Maliki, što je spomenuo Imam Kurtubi i od njega je to prenio Ibn Kesir u svome tefsiru, nećemo to komentarisati zato što to nije ulema šta. Da mi sad trčimo i da govorimo ovako je. Ako je ulema šutala, ti smo najpriči da šuti. Kad oni progovore i mi možemo progovoriti sljedeći koga? Ni. Samo sljedeći njih progovoriti. A nikako znači da čovjek jer ide ispred toga, ako su oni to prešutali, mi najpriči su ljudi, mi smo najpriši ljudi da to prešutimo, jer nismo ništa kada bi mogli samo čistiti
dvorište nekom od tih islamskih učenjaka, bili bi sretni. Rahimehumullahu ta'ala. Dobro. Allahov poslanik, sa osam jedne prilike, je poslao jednu vojnu. Pa je pitao šta ko zna iz Kur'ana. Pa su spominjali, pa je jedan od najmlađih kazao među njima, ja znam to, to i znam suru al-Bekare. Kaže poslanik, sa osam kaže njihov predvod. Ti ćeš biti vođa. Tako među imam diviziju u svome sunanu. Pa je poslanik, sa osam znači, ovaj postavio da bude vođa najmlađi zato što je imao suru al-Bekare. Ali ne možeš ti mene predvoditi u vojnoj, zato što ja znam kad ti nisi klanjao. Kako ćeš ti mene predvoditi? Da tako? Ti sada od vas pomaka ko ovdje ima 20 godina. Da se pokupi da ovdje negdje da uči i vrati se sa znanjem. Allah mu otvorio, stvarno naučio svoju vjeru. I dođeš kod svoga komšije i kaže, balavac je naš. Ja znam kad ti babo nije napravio akijenku. A te nadalje znam. Nisi klanjao prvi 5 godina svoje punoljetnosti, nakon toga te policija te dva put privela, nakon toga si bio tu. Kako veze to ima što nekada neko nije klanjao ili što nekada neko nešto nije poznavao? To nikakve veze nema. Pa je najmlađi došao šta? Da predvodi ljude. Zato što je znao suru al-Bekare. Jeste. Kaže, uzvišeni Allah, azza wa jalla. Ne znate hadisa tako da uslišen Allah Kur'anom diže jedne ljude, spusta druge. Nemojte misliti da Kur'an ostavlja ljude na nula, pozitivna nula. Nema toga. Ja će te dići Kur'an, ja će te spustiti na neniže nižine, a to ti odabireš šta ćeš ura. Hoćeš li biti u jednoj ili drugoj skupini. A da neko kaže, ne, ja sam, Allah, ja mene nešto plaho Kur'an ne zanima, ali ja neću ređati Kur'an. Ja poštujem Kur'an, cijenim Kur'an, ovaj, i, je li tako, čak imam Kur'an, Nenin ostao još kod kuće, zamotan je, jel tako? Ne vrijedi to, Kur'an će te poniziti. Ti moraš, Kur'an nije došao da ga ostaviš negdje tamo u Nenin, nego došao da naslijediš ga i da ga čitaš i da radiš po njemu. Pa Kur'an diže jedne ljude, a spusta šta? Druge ljude. Kaže uzvišenje Allaha zađenu u Kur'anu, ununezilu minel Kur'ani ma huve šifa'un wa rahmetun lil mu'minin. I mi, kaže, u Kur'anu spustamo ono što je lijek i milost za vjernike. وَلَا نَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا a nepravednicima samo propast povećava. Pa imamo šta? Milost i rahmet i propast. U sredini ništa. To u sredini ne postoji. Na sudnjem danu nema nego džennet i džehennem. Treće, nema. Mi nismo mu'tezila da kažemo imao el menziletu bejn el menziletejni. Stepen izme dva stepena. Ni tamo ni vamo. Ne, ima jedno ili drugo. Nema treće. Pa je Kur'an taj koji diže ljude ili koji ljude, znači, spusta. Molimo stvoritelja Tebara, htjela da nas izdigne i uzvisi našim Kur'anom, našom knjigom. Bileži ima muslim svojom sahihu debu Mame Fahide, radijallahu anhu, da je poslanic, sam rekao, čitajte suru El-Bekare, kaže, فَيْنَ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ وَتَرْكُهَا خَسْرَةٌ وَتَرْكُهَا حَسْرَةٌ Kaže, čitajte suru Bekare, kaže onaj ko uzme suru Bekare, čitaj, ko radi po njoj, ko se vlada po njoj, kaže, to je bereket, a njeno ostavljanje je propast. وَلَا يَسْتَطِيُهَا الْبَطَلَ A nju ne mogu الْبَطَلَ الْبَطَلَ kaže u neke ravije, one hadisu, da su to sihirbazi. Da ne može sihirbaz da uči suru Bekare na pamet. Ne može. Jer ta sura je sva protiv, ona je protiv njega. Znači, može učiti ono što je tako protiv njega. A neki kažu da je ovdje batale, neki učenjaci kažu da je batale ovdje od batale, a to je lenost, nema. Arabi dana, to ne dana sriješ koji se za nezaposlenost. Ne, onaj koji je nemaran, ništa nije, nogu preko noge, on bi nekako da to preko noći, nekako da to njemu nakapa, da on to zna. A nebo je sjeo i to naučio, ne mogu je naučiti. Pa se čovjek može testirati, ako imaš test, staviš, vidiš, ali pozitivno ili negativno. Pa ako vidi da je pozitivno, onda da se šta? Se popravlja, ali tako? S odnu terminologije. Dobro. I zabilježio imam Ahmed u svome musnedu i imam muslim u svome sahihu od Ebu Horeire, da je poslanik sa osvame rekao, je li spravno reći, bilježi imam Ahmed i imam Muslim, pa spomenite Ahmeda prije Muslima.
Imam Ahmed ima ummet. Imam Ahmed ima knjigu. Muslim ima knjigu koja je vjerodostojna sva, kod apsolutne većine Ehlusunneta. Ima oni koji su prigovarali određenim hadisima, to je posao hadijskih stručnjaka i velikana. Međutim, Muslim imam Ahmeda nije tako. Muslim imam Ahmeda ima daif hadisa. On je vrijedniji od muslima u smislu obimnosti knjige. Jer ima jako puno hadisa. Ima nekoliko puta više hadisa nego Sahih Muslim. Imam Ahmed ima daif hadisa. Imam Ibn Al-Qayyim u svome djelu Furusije je naslovio posebno poglavlje i govorio o toj tematici i kaže mnogo hadisa je koji su kod imama Ahmeda u Musnedu. Imam Ahmed pitan za njih rekao da je daif. Imam Ahmed je ocenio, ali je stavio šta? U Musned. I to je katastrofalna greška bila od ovoga imama, je li tako? Imam Ahmed ima cilj što je stavio. Imam Ahmed ima cilj što je stavio. I braćo, da vam čovjek sastavi knjigu cijelu, 50 tomova, sa lancima prenosla, za sve daif do daifa, trebamo ga poljubiti u glavu i u nogu. Samo lanci prenosilaca. Dok je spomenuo lance prenosilaca, on je čist. Ne možeš mu prigovoriti nikako. Jer on je tebi spomenuo, a to što ti ne znaš čitati. Tako što da se lanac prenosilaca ili kineski isto, to je dugo. To je problem druge prirode. Ali on je tebi rekao, ovdje ima mahana. U ove lance prenosilaca ima taj ravija, međutim, gdje su ravije? Pa je to što ima Ahmed spomenuo, on ima cilj što je to naveo, što je spomenuo. I imao je puno više hadisa pri sebi koje je mogao ostaviti. Ima Ahmed je ti od ograničina određeni broj tih hadisa. Pa ima Muslim što se tiče toga, vjerodostojni. I on je uz Buhariju, tako, dvije najvjerodostojnije zbirke. Sahih, kod nas muslimana, bez razilaženja među učenjacima koje su aktuelne, jel tako, zbirke, ne računajući nekakve sahife, koje su kao Sahifa ibn Munabbiha, koja ima u sebi nešto hadisa, svi su Buhari i Muslim. To nije hadijska zbirka u tom klasičnom smislu. Govorimo o hadijskim zbirkama koje je danas prisutne među šta? Među muslimanima. Buhari i Muslim. Ali kada kažemo bilježi ga imam Ahmed u Musnedu i bilježi ga imam Muslim, tada smo kazali zato što je imam Ahmed umro prije imama Muslima. Pa je imam Ahmeda stepenu muslimovih šehova, njegovih učitelja. Imam Ahmed umro 241. hidžreske godine, a imam Muslim 261. Pa je među njima 20 godina. I zato imam Muslim ima dijelo koje se zove Mesailu el imam Ahmed. Mesail. Mesail je od mesele, pitanje. Sjedi imam Muslim i pita imam Ahmeda. Šta kažeš o tom i tom raviji? Kaže, nepouzdan, i on zabilježi. Kaže, hadis koga prenosi taj i taj. Šta misliš o tom hadisu? Kaže, munker. Ništa. Pita ga o nečemu i bilježi Muslim direktno. I tako si imam Ahmeda puno pitao. Imate od njegovog sina Abdullaha, od njegovog sina Saliha, imate od Ibn Hanija, imate Mesail od Keuseđa koje se tiču imama Ahmeda, koje se tiče Ishaka ibn Rahavuja. Brojne knjige koje se tiču čega? El Mesaila. To su direktna pitanja kome učenik pita šejha i to šta? Bilježi. I to bilježi. I to je od najispravnijih dijela kada su pitanje mišljenja koga? Mišljenja imama. Ima Muslim, ima dijelo koje je zabilježio imama, koje je pisao imama Ahmeda, imama, pita imama Ahmeda i šta? I bilježi. Pita imama Ahmeda i bilježi. Ali to dijelo izgubljeno. Izgubljeno. Da je to dijelo prisutno, to bi bila posebna vrijednost. Ima Muslim, prenosi od imama Ahmeda. Međutim, jer nisu sve dijela koja su napisane u islamu, nisu sva sačuvana, iako islam kao islam definitivno sačuva. Ali poneko dijelo, znači, jel tako, nije došlo do nas. Pa kažemo, bilježi imam Ahmed u svome Musnedu i bilježi imam Muslim u svome Sahihu od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la teđalu bujutekum meqabir fa inna šeitana jefirru minal bejti alladhi yukrahu fihi suratul Bekara. Kaže, nemojte vaše kuće činiti kaburovima, mezarima. Šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Bekara. Znači, hoćeš da zaštitiš svoju kuću od šetana, nema nikakvih tamo oni protiprovalnih, ništa to nemu ne vrijedi. Imaš zaštitu koju ti je, jel tako, propisao islam. A to je da učiš sura Al-Bekara. I zaštitiš. Imam problema, stalno nekakvi problemi, napadi, živio, učiš li sura Al-Bekara? Pa je čovjek, znači, u tom pogledu sam sebi nepravdu, jel, nepravdu učinio. Pa se i pazite ovdje,
hadis. Uči, nemojte, kaže, činiti vaše kuće kaburovima. Šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči Sura al-Bekar. Znači da se na kaburu ne uči šta? Sura al-Bekar. Ani Kur'an, činiti. Na kaburu nema nikakvog ibadeta. Na kaburu samo mejta staviš u zemlju i okreniš se. Posle toga ima dova mejtu, jer posle toga ima dova kad prolaziš Esselamu alaikum, di ja rekao mi mu'minin, proučiš mu dom i ideš dalje. A doći nekakvi obredi, pored kabura, nešto posebno, klanja, prinošenja, tavafi, što se u arapskom svijetu toga ima širkijata, koje bi imao bi šta ovoliko i u tom napisati da pobroji što, samo što ljudi rade pored kaburova i kako se preko kaburova, znači ovaj, približuju svome gospodaru preko dobri ljudi, preko kakvi kaburova. Gospodaru digneš ruke i obratiš mu se. Vojda se neke ajbadi anni, da inni to. Kad te moji robovi upitaju o meni, o Muhammede, ovdje je trebalo reći u arapskom, reci, ja sam blizu. A nema riječ reci. Kada te upitaju moji robovi o meni, kaže, ja sam blizu. Nema reci da ti ko da bude poslanik, ko šta? Kao posljednik nešto, nema ništa. Ja sam blizu. To je završeno. I onda ljudi dođu od tako i oko kabura čine ono što ti dozvodim čiti oko kjana. Oko kabura znači nema nikakvi ibadeta pored kabura. Medit se ukopa i nakon toga mu dovu činiš i ništa više od toga. Bileži imam dar mi od Abdullah ibn Mes'uda radi Allahom da je rekao, kaže, ma min bejtin yukrao fihi suratul bakarati ila harađe minuhu šeitanu lehu durab. Kaže, nema nijedne kuće u kojoj se prouči surat Bakara, a da šeitan iz nje pobjegne, kaže, a pusta vjetar. Kaže, inne li kuli šein senamen, wa inne senamen l-Qur'ani suratu l-Bakarati, wa inne li kuli šein lubaben, wa inne lubaben l-Qur'ani al-Mufassan. Kaže, svaka stvar ima svoj vrhunac, a vrhunac Kur'ana je sura al-Bakara, i svaka stvar ima svoj srž, a srž Kur'ana je al-Mufassan, od Qaf pa do kraja Kur'ana. I ovo je došlo kao riječ Abdullah ibn Mes'uda sa dobrim lancem prenosilaca. Međutim, muhaddisi kažu lehu hukmu rafa. Ovaj hadis je u ovo predanje je u propisu hadisa. Jer ne može Abdullah ibn Mes'ud kazati kada se prouči sura al-Bekara da šeitan bježi iz kuće, tako. I ne može kazati da svaka stvar ima svoj vrhunac, a da je vrhunac Kur'ana sura al-Bekara, to ne može od sebe govoriti. Što nije Jasin, što nije vrhunac Kur'ana Ali Imran, što nije neka druga sura. Pa je ovo moglo bi znači vezati se za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže autor, Imam el-Kurtubi, kaže, zabilježeno je u knjizi Sahihul Busti. Sahihul Busti, u toj knjizi je zabilježeno. Mi smo svi čuli za Sahih Imama Buhari, Sahih Imama Muslima, Sahih Ibn Hibbana, Sahih Imama Hakim, Sahih Ibn Sekeba, razne druge Sahih. Ali ko je Sahihul Busti? Ibn Hibban. Autor je ovdje na osnovu prezimena autora nepoznat način pripisao knjigu. Sahih al-Busti. I ti dođeš sad i kažeš, sad će ja to da promijenim. I odeš tamo, uzmeš Risale al-Mustatrife, knjiga koja se bavi dijelima, ta koja su napisana, najviše spomenuto dijela u njoj, i ti sad uzmeš i gledaš Sahih al-Busti. Kažeš, stvarno, da Allah sačuva ovaj Imam al-Kurtubi, ovaj. Kakva to dijela na svom dijelu? Ili ćeš kazati, to je dijelo sigurno izgubljeno. Jeste, Sahih ibn Hibana je izgubljen u stvarnosti. Ostao je samo tertib ibn Belbana koji zove Al-Ihsan. Međutim, misli se na Sahih ibn Hibana, je li tako, da je on to zabilježio u svome Sahihu. Pa je bitno poznavati, znači, imena, da čovjek ne bi šta kolao i tražio, da kažeš kakav je to Sahih, nikad čuo, zato nisam. Ovaj, i da čovjek zbog toga odbaci hadis. Došlo je u tom Sahihu, kaže, od Cehla ibn Sada, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaka stvar ima svoj vrhunac, a vrhunac Kur'ana je sura al-Bekara. Isto ovo što smo šta? Malo prije spomenuli od koga? Od Ibn Mes'uda, tako. Kaže, ko je prouči omen karaha fi bejtihi lejlen, lem je tkuli šeitanu bejtehu selasete lejani. Omen karaha neharen lem je tkuli šeitanu bejtehu selasete enjan. Kaže, ko prouči ovu suru, po noći neće šeitan ući tri noći u tu kuću. A ko prouči po danu, neće ući u tu kuću tri dana. Pa je sad došlo ovdje jedan dodatno ograničenje,
ili pojašnjenja, to je da ko prouči ovu suru, neće šeitan ući u kuću koliko? Tri dana, ali tako? Tri dana neće ući. Međutim, ovaj hadis je daj. Hadis nije potvrđen od poslanika, salasana, znači u ovoj, jeli, u ovoj formi. I zabilježi imam Darimi. Zabilježi imam Darimi. Od Ešabija, Amira Ešabija, da je Abdullah ibn Mas'ud rekao, ko prouči 10 ajeta iz sure Al-Bekare u jednoj noći, neće mu se približiti šeitan te večeri u kuću dok ne osvane. Prva 4 ajeta sure Al-Bekare i ajetul Kursi i 2 ajeta poslije toga. Poslije ajetul Kursi, jel tako? I 3 ajeta na kraju Kur'ana. Ti ajete, znači, na kraju sura Al-Bekar, Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, jel tako? Pa do kraja, do jel tako, fansurna al-qawmi kafiri. Tko prouči ti 10 ajeta, to su riječi koga? Čisto riječi. Ibn Mesud. To se reče Abdullah ibn Mesud, da nisu, znači, potvrđeni od poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaže imam Ibn Abdelber u svojom dijelu Istijad, to je dijelo koje se tiče ashaba. Ibn Abdelber ima jako lijepo dijelo koje se tiče, znači, pokupi imena ashaba u tom svom dijelu, kao Ibn Hajar i drugi učenjaci, pa je spomenuo tu od Lebida Ibn Rabija Ibn Amira, poznatog pjesnika koji je bio pjesnik u Džahilijetu. Spomenuo od njega da je bavio se pjesništvom, pa je došao jednog dana Omer, pa kaže Omer, hajde nam kaže nešto, izrecituj. Pa mu je proučio suru Al-Bekare, počeo u suru Al-Bekare. Kaže Omer, ne pitam te, kaže suru Al-Bekare, ja te pitam da mi nešto izrecituješ, poeziju. Pa mu kaže ovaj, kaže, o Omere, kaže, nikada nisam, kaže, spjevao stih nakon što me Allah počastio surom Al-Bekare i surom Al-Imra. Nema više stiha. Tako. Ne može se surom Al-Bekare i Al-Imran ići ko? Ova korelita što dolazi u Zetru ili na Koševu. I taman bila i duhovna, nekako. Ovo je duhovna. A ono je s one strane rijeke. Pa se Omeru dopale te riječi. Omer bio zadivljen tim riječima ovoga pjesnika, jel, Levida ibn Rabije. A davao mu uvijek 2000 iskase. Pa mu je povećao na 2000. Pa pokornost ne može uroditi, jel, nego plodom. A neki historičari spominju da nikada nakon Islama nije stiha spjeva. Što je bilo prije Islama, to je bilo. Poslije toga, znači, tako, iskrena te oba i nije, iako pjesništvo nije zabranjeno, ono je pjesništvo koje ima, u njom ima mudrost i hikmeta i kome se ne želi neko vrijeđati i omalovažavati, sve što tome, nije zabranjeno. Međutim, ne može se nikada pjesništvo porediti, ali tako, sa riječima uzvišenog Allaha, te barak na lice, išta može porediti sa riječima našeg stvoritelja. I ova sura ima brojne odlike. Imate hadise tako u Seda ibn Hudajra koji je učio Kur'an jedne večeri. U Buhari u Sahihu imate hadis da je učio on Kur'an, a pored njega je bio njegov sin Jahja i bila je njegova kobila vezana tu. Pa kada je učio, kobila se uznemirila. Dok stane i kobila, ovaj mirna. Dok počne učiti, kobila je uznemirila. Pa je pogledao u nebo, pa je vidio kao nanizane ove fenjere ili lampe, svjetiljke na nebu. Pa je prestao učiti. I otišao sutra poslaniku, zove ima vijesti oko tome, kaže, to su meleki, kaže, dolaze slušati učenje Kur'ana. Kaže, da si nastavio učiti učenje sure, kaže, melek je bio stvarno, kaže, ne bi se krilo od ljudi, ljudi bi vidjeli. Ljudi bi vidjeli. Jer mi ljudi ne mogu vidjeti meleke. To je poslanik, kao ljudi bi vidjeli. Ljudi mogu vidjeti meleke samo ako se preobraze u lik. Neću. Je li tako? Kao što je došao Džibril, ali sam ashabima u Medinu, došao u bijeloj odjeći, bijela odjeća, ne vidi se trag, nikoga ne zna, ne vidi se trag putovanja na njom. Kakav si ti čovjek koji može kroz pustinju ići u bijeloj odjeći, nigdje na tebi nema, znači, prašine ničim uprljana i dolaziš, a niko te ne zna i ti dolaziš među nas. I to je ashabima bilo čudno. Kakav je ovo čovjek ovdje za mnom?
Pa je sio uz poslanika sa osam, Džibril. U hadisu kod Ibnu Hibbana, ovaj hadis kod Buhari kod muslima, u hadisu kod Ibnu Hibbana kaže se da je imao crnu bradu. Džibril došao sa crnom bradom. Došao u liku čovjeka, tako, koji je imao crnu bradu. I sio pored poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Pa ljudi mogu vidjeti meleke kada se šta? Preobraze. A drugačije ne mogu vidjeti. Niti džine. To ne može, znači, vidjeti. To nije ljudska... O tome šef sam im temije podrobno govorio, znači, osudio one koji kažu da mogu vidjeti džine ili da mogu džinima sjetiti kao sa ljudima, da razgovara sa im da ga vidi. To nije bilo svojstvo, znači, ljudi obični, to je bilo... Poslanik je samo mogao vidjeti, vidio je Džibrila, ali je sredno tako. To je ufuk zastro, onaj, horizont. Mogao ga vidjeti, ali to je, jel tako, Rasulullah s.a.w. Ali obični ljudi nemoj, znači, s otim, jeli, ništa. I učio je poslanik, ali sa često u suru, pa je učio se Ibn Abbas, u naveče kada je ustao, stao Ibn Abbas sa njegove lijeve strane. Stao pored njega, pa ga je uzeo za glavu i prebacio ga na desnu stranu. U jednom se rivajet kaže kod muslima za uho. Za uho i na desnu stranu, ovdje dječače pored mene. Pa je učio suru. Sa Huzejfom je učio, kaže Huzejfe, stao sam uz poslanika, stao sam naveče, pa je poučio suru, učio suru od Bekare. Kaže, mislio sam staće kod 50 ajeta pa nije, staće kod 100 pa nije, 150 pa 200, pa kada je završio suru od Bekare, pa sam mislio, kada je sad će ruku učiniti. Nije, nego kaže, odšao na suru, en nisa, pa sam mislio, 50 pa 100, pa je završio suru, kaže, pa se je vratio na Alimna. Sad to na jednom šta? Rekio, ovo je recept za Efendiju da dobije otkaz, nema boljeg. Efendija, ako se želiš riješiti ili ješti svoga mihraba, samo oduli malo namaz. Jedan je pričao ovdje, Efendija ušao, nije Efendija, on je naš brat ovdje, ovaj, lijep karija, on je ušao jedne prilike da vidimo. I kada je završio namaz, jedan od jednog priča kaže, jel ti kažeš Subhane Rabbijel Ala, na seždi kaže 33 puta? Malo, samo, kaže, ja sam samo malo odulio i, jeli, on ima svoj limit. I njemu kad zapišti u glavi, ako nije završio dotad namaz, on već kuha, jel tako? Pa su klanjali poslanike, znači sam često, znači klanjao s tom surom i učio je. I ashabi su bili, kada bi neko od njih počeo da uči suru, ne bi je prekidao. Kad počne sa surom, uči je do kraja. To je bila praksa ashaba. I zato kad je Muaz ibn Džebel došao u svoj narod, u svoj narod, on je bio imam u jednoj džami, pored poslanikova sam džami, u Medinu. Pa je klanjao sa poslanikom, znači sam jaciju i vratio se svome narodu. I stao, Allahu ekber. I jedan je bio iza njega čovjek koji je imao je svoje. I odmah je prekinuo namaz. I poželio se poslaniku. Prekinuo namaz zašto? Znao da mu je alel kaum il kafirin daleko tamo. Do kraja sure mu daleko. I on je znao da ovaj neće prekinuti suru tako. I odmah je on završio sam i odišao. Jer je znao da je to bila šta praksa? Je praksa ashaba bila? Ridvanullahi ta'ala alayhim. Tako, iako Huzejfa nije ništa radio, suprotno praksi poslanika, sam sam rekao. Ali kada mu je došao, kaže, efe danu nante ja Muaz. Jesu rekao Huzejfa? Ne Muaz, Muaz ibn Džebel. Kaže, efe danu nante ja Muaz. Jer ti, kaže, ljude ispitivaš, ti ih provjeravaš, ispitivaš je u sabor. Pa je to ponovio nekoliko puta. Što nisi klanio sa od duha, volejdi iza jakša? Što nisi klanjao srbih isma rapike leada, pošćem si u oduhala. Sure koje su popala stranice ili kraće od toga. I zato namaz koji je na dva rekiata stranica, odlično, lijep. Malo duže od toga, nije problematično. Ali doći ljude ispitivati na namaz, stati, hvala Bogu, mi nemamo ti problema. Nisam ovo rekao pogrdu. Nisam rekao pogrdu. Ali kod imate ponekad čovjeka, pustite ga u mihrab i on stane i onda se sili da zaplače. On sam sebe tjera, pa ponovi jedan ajet jedan put, pa ga ponovi dva put, pa ga ponovi tri put, pa i u Fatihi samoj. Nema ponavljanja ajeta u Fatihi. Jedan dio uleme kazao je ko ponovi Fatihu da mu je namaz batil. Nema ponavljanja Fatihe. Ti si u jednom rekiatu zadužen da učiš šta? Jednu Fatihu. A nisi zadužen da učiš tri puta Fatihu, pa jedan ajet, pa drugi, pa se vrati, pa na jednom kirajatu, pa na drugom kirajatu, pa na trećem, pa tjeraj sebe da započneš, čiji bio noć ti od jacije do sabaha, u tvojoj kući, tjeraj se koliko hoćeš. Ali ostavi ljude na mir. Ljudi dođe i slab
i star i nemoćan i onaj koji ima potrebu i onaj kome se žuri i onaj kome dođe žena ostavila kući dijete. Skrati ljudima, ne kaže se uči kratko, ali znači ona kako se uči, znači ovaj, da ljudima nije opterećenje namazi kada ide u džami, ide sa rahatlukom, ali dok on ulazi na džamijska vrata i mrak upade na oči šta ga čeka, to nije ovaj. A to ima, znači, kod nas možda ponekad negdje ima pretjerivanja, možda na teravijama i tako dalje, ima definitivno ne možda, ali negdje znači ima tog pretjerivanja u drugom, jer tako, pa čovjek uđe u namaz, pa znači ljudi muče, ljude u namazu, jedan mi je momak pričao da je bio u jednoj džami i klanjao se teraviju sa džuzem, muče, jeli, i ovaj, kada je, kaže, i kada je bila dova, 45 minuta je, kaže, učio imam to. 45 minuta do. I kaže, kad sam krenuo, kaže, na seždu, kaže, Allaha mi nisam, kaže, mogu ruke ispružiti, kaže, kaže, na laktove sam, kaže, stani 10 minuta, nešto, stani 10 minuta i drži ruke ovako. A zamislam, bijen puna džamija, ovaj, nako, nabijeno, zgušeno, i ti tu stojiš 65 minuta, i nakon toga on tebi kaže, Allah, pa ništa. Čovjek je, tako. Nije se mogao, kaže, na sreću spustiti. To je pretjerivanje. Poslanikov vitr, kako je bila ovaj, njegova vitr, punu doba, koliko je trajala? Kako je dove po pola sata, po četvrtu sat vremena ljude mučiti bolan, po ovaj, nikako. Bez obzira gdje to bilo. Ma bez obzira koliko ti bio efendija učen. Nema te učenost da ti staneš i da mučiš ljude umiravu. Kao što nema učenosti da mu kažeš od duha i da ideš na ruku da kažeš Allahu ekber, da to bude da reke. Nema te učenosti. I nema toga lakšava. Prouči suru od duha, ide na ruku, nije problem. Kada je sa od duha, jedan rekat nije sporno. Nigdje nije napisano da se mora na teraviji nužno poučiti. Ovaj, iako je veliki broj učenjaka, na što nefijski učenjaci, definitivno svi kažu da je na lijepo na teraviji pouštani. Cijeli kuna. Međutim, da se uči manje zbog toga što ljudi, stanje ljudi, hali, tako da ne zahtjeva, nije problematično. Ali ne treba, znači, odlaziti na kakve krajnosti koje su, jeli, ovaj, neprihvatljive sa bilo kog aspekta posmatrane. Neki ashabi su govorili, kaže, ko nauči men hafidahuma kad džedde fi e'ajunina, kaže, ko nauči ove dvije sure, kaže, on je postao veliko učinuću. U očima ashaba je bio veliko onaj ko nauči šta? Suru al-Bekara i suru Ali-Imran. Bio veliko u očima ashaba. Ova sura ima hadise navode o njenoj odlici. Neke smo spomenuli te hadise. Odlice ove sure jeli, same. Imamo o odlikama nekih njenih ajeta, poput ajatul Kursija, poput zadnjih ajeta, znači od Lillahi ma fis samawat, je li tako? Imamo odlike, ona se spominje u paketu sa Ali Imran. Isto tako, zajedno se spominju ove sure. I imamo odlike, znači gdje spominje Eseba At-Tiwal. A to je sedam šta? Dugi sura. Za ovih sedam prvi dugi sura kazao je poslanik. Sa osnovu hadisu, koga bi zaživio. Bileži ga mama Ahmedu svojim usledu. Od Ajše, radi Allah tamara, i šejh Albani ga ocenio dobrim. Da je poslanik sam rekao, kaže, a za ove sure, za ovih prvi, znači sedam sura, kaže, men ehade eseba el uvel fehu habrun. Kaže, ko uzme ovih prvi sedam sura, mislim se koji nauči, i shvati njihova značenja, i razumije ih dobro, i bude radio po tome, kaže, on je habr, a habr je od najvećih učenjaka. Na jeziku poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. On je habr, on je učenjak. Zbog propisa i poruka koje znači sadrže šta ove sure, naravno, ne cita se time da treba čovjek zanemariti ostatak Kur'ana, Bože, sačuvaj. Međutim, ovo ukazuje na odliku čega? Ovi prvi, jeli, ovi prvi sura. Pa mi ćemo kad dođemo do sura Ali Imran još spominjati nešto po pitanju odlika koga. Sura Al-Bekare znači sa Ali Imran. Pa nećemo znači to požurivati, nego kad dođemo do toga spominjat ćemo ovaj, jeli, još nešto zajedno. Vezano za ove dvije sure. I na kraju ova sura ima nekoliko imena. Najpoznatija su jedna tri imena, to je da je ona Fustatul Kur'an, kako je došlo ovdje, da je to znači šta? Krov. Je li tako? Ona je stjecište, znači za Kur'an, je li tako? Nekakav štit za Kur'an.
imamo da je to se namol Kur'an, da je to znači ovaj kako došao ovdje u Ibn Mesud od vrhunac, znači da je to Kur'ana. Imamo da je Ez-Zahrawani ili Ez-Zahrawani, kako hoćete. To je dvije sure koje su imaju svjetlo. Ona je sura Bekara i sura Ali Imran, je li tako? A neki učenjaci kažu da su nazvani ovim imenom Ez-Zahrawani zato što imaju brojne propise u sebi. Pa su to tri najpoznatija imena, znači ove jeli, sure, veličanstvene sure, koja zasigurno ima znači posebnu, koja ima posebnu odliku. Pa ovo je bilo nešto ukratko vezano za odlike sure, a u narednom predavanju, ako nas utiše Allah poživi, počet ćemo sa Inša Allahu Teala Elif La Mim, počet sa surom El Bekare i znači onim što sadrži ovih prvih par ajeta Allahu Teala wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahu Allahu Allahu
Allah.